Na listama čekanja u Federaciji Bosne i Hercegovine sve je više ljudi kojima je potreban lijek. Do 31. jula na listama čekanja nalazilo se 1590 pacijenata, dok je do kraja septembra taj broj povećan na 1771. Zaključno sa oktobrom prognozirano je da bi ovaj broj mogao narasti za još 100 pacijenata. Direktorica nama rekla i napisala da za liste čekanja treba preko 70 miliona. I kad se obezbijedi tih 70 miliona, federalna vlada je obezbijedila tih 10 miliona i kantoni još 60 miliona, naravno da će doći do promjena. Kako navode iz Federalnog ministarstva zdravstva sredstvima Fonda solidarnosti, a koji se finansira dijelom iz doprinosa za zdravstveno osiguranje, a dijelom iz federalnog budžeta, finansira se liječenje najtežih oboljenja za sve osiguranike u Federaciji Bosne i Hercegovine, uključujući liječenje malignih oboljenja. U budžetu za 2023. godinu povećan je transfer za Fond solidarnosti za 5 miliona u odnosu na prethodne godine, što ukupno iznosi 33,5 miliona maraka, a posljednjim prijedlogom rebalansa budžeta Federacije BiH za 2023. godinu vlada Federacije je predvidjela dodatnih 10 miliona maraka. Ovo je jedna tačka preokreta, kako naš doktor Operta to često kaže. Mi smo ustrajni u našoj borbi i nadamo se da će se ovaj problem sistemski riješiti. Nakon izdvajanja sredstava na federalnom nivou na potezu su sada kantonalni predstavnici, no predstavnici udruženja su optimistični. Da vam kažem, s obzirom da je sve sada na kantonima, mislim da kantoni imaju jako veliku svijest i da će u toku ove sedmice riješiti problem i da će već od prvog početi pacijenti da se liječe. Pacijenti koji su na listama čekanja mogu očekivati skorije promjene s obzirom na to da bi se rebalansom budžeta trebalo osigurati navedenih 10 miliona konvertibilnih maraka za liječenje ovih ljudi.